U poseti Vašingtonu ovih dana borave predsednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević i poslanik te stranke Koča Pavlović, koji su o situaciji u Crnoj Gori, kako nam je potvrđeno u Kongresu, između ostalih razgovarali sa saradnicima u spoljnopolitičkom odboru Markom Helmkijem i Dilanom Gatrijem. Također su se sastali sa direktorom Kancelarije za istočnu i centralnu Evropu u državnom sekretarijatu Jasonom Highlandom u okviru, kako nam je saopšteno, u sekretarijatu uobičajenih sastanaka sa predstavnicima opozicionih stranaka. Medojević je za Glas Amerike u razgovoru s koleginicom Milenom Đurđić kazao da je poseta predstavnici, tokom koje je iznao zajednički stav tri opozicione stranke, pažljivo planirana uz podršku ugledne londonske agencije za odnose s javnošću. Medojević je za Glas Amerike naveo da je američkim sagovornicima, među kojima su bili i predstavnici instituta nevladinih organizacija i medija, predstavio, kako je kazao, osnovni problem u Crnoj Gori, postojanje organizovanog kriminala i njegova povezanost sa strukturama vlasti. Sagovornike iz Sjedinjenih Američkih Država je posebno zanimalo mogući uticaj na stabilnost i Crne Gore i stabilnost regiona, imajući u vidu zaista da je organizovani kriminal trenutno veoma ozbiljna prijetnja, ne samo stabilnosti države Crne Gore, već stabilnosti čitavog regiona. Tako da smo otvorili tu priču da sada Crna Gora treba jednu novu vladu, jedno novo vođstvo. 90. su prošle, potrebni su ljudi koji znaju da izađu u susret i sa ekonomskom krizom i sa organizovanim kriminalom. Američka administracija je tokom posjete crnogorskog premijera Mila Đukanovića u januaru pozdravila napredak Crne Gore ostvaren nakon nezavisnosti i obećala podršku u uspostavljanju vladavine prava. Uz ocjenu da nema sumnje da je Đukanović imao podršku aktuelne i bivših administracija, Medović tvrdi da se situacija u Vašingtonu mijenja zbog, kako kaže, obilja informacija o organizovanom kriminalu u regionu i Crnoj Gori. Mi smo na svim sastancima naišli zaista na otvorena vrata. Dakle, nismo naišli ni na jednog sagovornika koji je pokušao da brani poziciju gospodina Đukanovića, što je veoma različito u odnosu na moju posljednju posjetu iz 2006. godine, kada smo se vrlo često borili za riječ, jer su ovdje bili zaista svi vrlo skeptični prema bilo kome ko kritikuje poziciju Đukanovića. Stvari se sada mijenjaju zbog ovih akcija regionalnih bezbjednostnih agencija, kada je u pitanju i narkokartel i organizovani kriminal, tako da sada mogu da kažem da ova posjeta je bila zaista maksimalno uspješna i naravno opozicija do sada nije bila u Vašingtonu i ovo je grad gdje morate da lobirate, gdje morate da radite sa State Departmentom, sa Kongresom i mi smo zaista maksimalno iskoristili ovu posjetu, tako da sada se već otvaraju nova vrata za opoziciju i mi moramo sada da ukažemo na moguću opasnost destabilizacije regiona, što je ozbiljno ugrožavanje nacionalnih interesa Sjedinjenih Američkih Država. Stav američkih sagovornika predsjednika Pokreta za promjene u Senatu i State Departmentu nismo uspjeli da saznamo. U Kongresu nam je rečeno da se ne objavljuju saopštenja sa susreta koje imaju saradnici, dok je u državnom sekretarijatu kratko saopšteno da je razgovarano o političkoj i ekonomskoj situaciji u Crnoj Gori. I ono što ja vidim, dakle, nakon ovih nekoliko dana, da su nas veoma ozbiljno shvatili. Mi smo vrlo precizno vodili ovaj posao i ono što je inače poruka da mi znamo šta radimo, da smo dobro savjetovani, da razumijemo kako funkcionišu strukture u Vašingtonu, kako se kreira spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država. Obišli smo sve te strukture i produžili smo posjetu za dva dana jer je sve veći interes naših sagovornika u Vašingtonu za neku drugačiju i drugu Crnu Goru. Medojević je istakao i da je sagovornicima prenio zajednički stav tri parlamentarne opozicione partije.